U Banja Luci je zbog krađe uhapšen Nemanja Jojić iz Foče, lice koje ima bogat policijski dosije sa čak 25 presuda. Pažnju javnosti dobio je u februaru ove godine i to uz pomoć opozicionih poslanika. Od 2005. do 2019. godine Jojić je osuđivan 25 puta zbog izvršenja većeg broja krivičnih dijela, poput nanošenja tjelesnih povreda, trgovine narkoticima, teške krađe, nedozvoljene proizvodnje i prometa oružja, napada na policajca, ugrožavanja bezbjednosti. U Banja Luci je uhapšen zbog krađe 1000 maraka iz kamiona. Kako saznajemo, u trenutku hapšenja bio je pod uticajem narkotika, a kod njega su pronađeni brojni predmeti za koje policija sumnja da potiču iz krivičnih dijela. Na nadležnoj policijskoj stanici Policijske uprave Banja Luka od strane oštećenog lica prijavljeno je da je iz teretnog vozila koje je bilo parkirano iz novčanika otuđen novac u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Kod lica inicijala NJ pronađen je oduzet novac u iznosu od 700 konvertibilnih maraka, a za koje postoje osnovi sumnje da potiče iz navedenog krivičnog dijela. O svemu je obavješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka koji se izjasnio da se radi o krivičnom dijelu teška krađa, te da se protiv lica inicijala NJ nakon kompletiranja predmeta dostavi izvještaj u redovnoj proceduri. Jojić je široj javnosti poznat od februara ove godine, kada se na opozicionom skupu u Foči fotografisao sa narodnim poslanicima Draškom Stanivukovićem, Jelenom Trivić i Nebojšom Vukanovićem. Sa njima se na fotografijama našao i Aleksandar Trivković iz Foče, također višestruki povratnik u vršenju krivičnih dijela. Mediji su brzo izračunali da su njih dvojica zajedno osuđivani čak 32 puta. Vukanović je tada tvrdio da je riječ o sitnim prestupnicima sa kojima su se fotografisali u prolazu.